A džaba je OHR i krečio. Bošnjaci i dalje traže smjenu Šmita. To je čovjek koji nema nikakav legitimitet da se petlja u unutrašnje stvari zemlje u kojoj boravi isključivo turistički, posebno ne u obrazovanje, kažu u Srpskoj. Njeno rukovodstvo to govori odavno, a Bošnjacima se sve, kaže predsjednik vlade, vraća kao bumerang. Nisu htjeli da poslušaju Republiku Srpsku i mi sve što smo govorili iz Republike Srpske, to je bilo u interesu svi koji žive u Bosni i Hercegovini. Ja sam znao da će doći jedan dan kada neće više Bošnjaci aplaudirati tom istom Kristijanu Šmitu.